Sve veći nedostatak zaposlenih u opštinskoj upravi Paraćin usporava dinamiku rešavanja problema građana zbog kojih lokalne službe i postoje. Najveći broj stručnog kadra nedostaje odeljenju za urbanizam i imovinsko-pravne poslove, zbog čega je usporena procedura ozakonjenja nelegalno izgrađenih objekata, aktuelni popis, a ništa bolja situacija nije ni kod izdavanja građevinskih dozvola u elektronskoj formi. Mi svakog meseca dostavljamo izveštaj o broju popisanih objekata, o broju ozakonjenih objekata, dostavljamo Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, našem drugostepenom organu. Oni znaju koliko se objekata legalizuje, a takođe im je prisutna i naše izjave sa kojim brojem radnika mi raspolažemo, koliko ljudi obavlja taj posao ozakonjenja i na svim sastancima, znači pored ovih izveštaja koje dostavljamo u pisanoj formi, na svim našim sastancima kada nas pozivaju, kada nam daju određene instrukcije, vrše određene provere, mi iznosimo problem da Paraćin ima nedostatak radne snage. Uprkos nedostatku ljudstva, zbog velikog interesovanja investitora, u Paraćinu je ove godine omogućena intenzivna izgradnja stambenih, stambeno-poslovnih i poslovnih objekata, zahvaljujući na vreme izdatim građevinskim dozvolom. Od posle 30. marta ove godine, kada nam je nezvanično produžen rok zbog više razloga nefunkcionisanja sistema APR-a, uhodavanja, obavljanja obuke za radnike itd. Do sada je u Paraćinu izdato više građevinskih dozvola i to posebno napominjem da se u Paraćinu intenzivno grade stambeni objekti sa više stanova i to 4 stambene zgrade koje gradi preduzeće ProArt, jednu stambenu zgradu koja se gradi preko puta vodovoda, jedna stambena zgrada koja je završena strane preduzeća 8. novembar i Ćuprije i ovih dana je dobijena dozvola za još jednu veću stambenu zgradu koja se takođe gradi u ulici Tome Živanovića. Pored ovih stambeno-poslovnih ili čisto stambenih zgrada, gradi se i veći broj poslovnih objekata. Preduzeće Polet iznad autoputa gradi veliki poslovni objekat, to je međunarodni servis za popravku vozila Volvo. Takođe više poslovnih objekata za preradu mesa. Takođe poslovni objekat koji se završava u ulici Tome Živanovića koji je ove godine započet i završava se do kraja godine za parfeme i tako dalje. Gradnja je intenzivna, ali osnovni problem odeljenja za urbanizam ostaje. Obzirom da se dozvole izdaju u elektronskoj formi, osnovni problem je nedostatak radne snage. Mi smo napravili jednu ekipu od petoro ljudi, sve ono što je zakon tražio, urađeni su elektronski potpisi, ali nedostatak ljudi i nedostatak ljudi odgovarajući struka stvara nam ozbiljne probleme da ne prekoračimo rokove koji su utvrđeni u zakonu, kako kod izdavanja lokacijskih uslova, tako i kod izdavanja građevinskih dozvola. Mi još uvek se trudimo, opet da kažem, uz velike napore da poštujemo rokove. Takođe i nosioci javnih ovlašćenja, javna preduzeća poštuju rokove i mora da napomenem da nam je saradnja sa Geodetskim zavodom, sa elektrodistribucijom, sa vodovodom, sa direkcijom, sa Telekomom, Srbijagasom, znači izuzetno dobra, da i oni poštuju rokove, kao što i mi mora da poštujemo rokove, da nema prekoračenja, ali, kažem, to je sve uz velike napore i uz veliku muku. Kaže Radomir Živković, načelnik Odeljenja za urbanizam i imovinsko-pravne poslove opštinske uprave u Paraćinu.